وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد صدق الله العظيم ولذكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga poštovana braćo, Allah dželešanu da bude zadovoljan našim dolaskom ovdje, da ovaj naš Bajram, naš praznik muslimanski, dan petka, poveća svojom milošću i svojim rahmetom, da nam Allah dželešanu ukabuli naše dove, da Allah dragi nam pomogne da se ugledamo na Muhammedu alejhi salatu vesselam svakim danom sve jače i sve bolje. Inša Allahu ta'ala da svojim insanijetom, svojom ljudskošću, svojim dobročinstvom, ako Bog da zaradimo i budemo dostojni Allahu dželešanu velike milosti i boravka u džennetu sa njegovim pejgamberima, iskrenim robovima, šehidima i svim drugim onim kojima je Allah dželešanu zadovoljan. Pejgamber Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem došao je na ovaj svijet sa jednom velikom zadaćom, kao što su došli njegova braća koja su bili prije njega, drugi pejgamberi. Pa u jednom hadisu šerifu kaže: innama bu'istu li utemmime mekarim al-ahlak. Ja sam poslan da potpunim plemeniti ahlak. Plemeniti ahlak znači da mi insani imamo obavezu, mi koji pripadamo ummetu Muhammeda alejhi salatu vesselam, da na ovom dunjalu potpunimo svoj moral, da upotpunimo svoj čut, da upotpunimo svoj karakter. Din i islam nije vjera samo znanja, jer da je to vjera znanja postigli bi intelektualci i drugi umni ljudi.
Din islam nije nikakva ceremonija, pa da se nekakav ceremonijal, jer to bi se moglo uvježbati, pošto oni akrobate uvježbaju razne karafeke, što mi kažemo u cirkusu da izvodi. Nego je din islam usvajanje Allahovog dželešanu ahlaka. Tehalleku bi ahlakillah. Kaže Muhammed a.s. okitite se Allahovim ahlakom. I mi danas vidimo više nego ikad da je na jednu stranu znanje, na jednu stranu su diplome, a na drugu stranu je ljudskost, na drugu stranu je karakter, na drugu stranu je insanijet. Muhammed a.s. pokazuje najveći insanijet i uputio nas je na put usvajanja Allahu i dželešanu lijepih imena. Pa kaže, ko usvoji Allahu i dželešanu lijepa imena, ući će u džennet. Mi ćemo od džume iskoristiti ovo vrijeme da ukažemo na nekoliko ili par Allahu i dželešanu lijepih imena. Naime, mi u ovom svom kratkom životu treba da kroz imena koja Allah dželešanu objavio u Kur'anu Kerimu i na jeziku Muhammeda a.s. ima matični 99, preko toga ima još i drugi imena, da sa tim imenima, sa značenjima tih imena sebe upotpunjujemo i sebe usavršavamo. Jedno od Allahu dželešanu lijepih imena je El Melik ili El Malik ili Malikul Mulk ili Melik. Sve ove varijante u Kur'anu Kerimu su spomenute. Pa eto mi u Fatihi stalno učimo Malik i Jeumiddin. Allah je dželešanu vladar svojih dana. Naši alimi su kazali da značenje ovog imena, odnosno usvajanje ovog imena, bi bilo na način da insan vlada i da insan upravlja sa svojim vojskama i sa svojim stadom. A u prvi mah to je naše tijelo i to su naši organi. Mi ko insani uvijek mislimo kako bi znali upravljati, kako bi znali bolje se ponašati, ali prvo i osnovno moramo krenuti od sebe. Koliko mi vladamo i koliko smo mi kraljevi u svojoj domovini. Kako nas Kur'an Kerim upućuje naše ruke, naše noge, naš jezik, naša srdžba, naše htjenje, naše emocije, da li mi time vladamo? Da li mi zaista smo od kraljeva ovog svijeta? Ko što kažu alimi, ko bude kralj na dunjalku, bit će i kralj na ahiretu. Biva hoće kazati, ko bude vladao sa svojim stadom, sa emanetom koji mu je Allah dželešanu dao na ovom svijetu, Allah dželešanu će dati da bude i kralj na ahiretu. Jedan od pobožnjaka, iskreni alima, dobri insana koji su bili u ovom umetu, došao je kod jednog kralja, koji je bio kralj u ovom oficijalnom smislu, pa ga ovaj kralj čuo za njegovu učenost i predanost i bogobojaznost. Kaže, traži od mene šta hoćeš da te nagradim, da ti dadnem. On kaže, šta ja imam od tebe tražiti, kad ja imam dva izmećara, dvojicu sluga koji tobom vladaju. Oni su moji izmećari, meni služe, a tobom su zavladali. Pa kralju nije ono pravo, nije ono ko ima to da vlada sa njim. Kaže, to su pohlepa i duga nada. Kaže, to su osobine koji tobom vladaju. I ti kao kralj stalno da ti da imaš više, stalno lepiš za drugim, za većim, za višim i tako dalje. Imaš dugu nadu kada ćeš ti, Aman, Jarabe, vladat, ne znam koliko. Pa kaže, ja sam te osobine podčinio i ja njima vladam. Dalje Allah dželešanu od njegovih lijepih imena je također El Halim, da je on blagi. Mi muslimani moramo ovom mnogo voditi računa. Da svoju blagost, svoju dobrotu, svoju ljubav izlijevamo prema muslimanima. Živimo mi u jednom teškom vremenu kad nažalost svoju oštrinu i svoju snagu muslimani ispoljavaju jedni prema drugima, a to nije učenje islama i to nije praksa Muhammeda a.s. Oni koji se uspiju sačuvati pet kipova u svom životu, Allah dželešanu će im dati snagu da usvajaju ahlak Allaha dželešanu.
moći će primjenjivati ova Allahova dželešanu lijepa imena i na taj način usavršavati ovaj moral kako nam je Muhammed alejselatu vesselam zacrtao. Naime, u doba Nuha alejselatu vesselam, još od tada taj narod njegov i poslije stalno nas to prati su kazali وَلَا تَزَرُونَ وَقَالُوا لَا تَزَرُونَ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَزَرُونَ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. U suri Nuh pobrojano ovih 5 kipova koji su tačno imali svoja imena. Naši lijepi mufesiri, naši dragi alimi ehli sunnetski, oni su nam protumačili naš Kur'an i Kerim i ukazali da svaki taj ajet ima svoju vrijednost na ovom svijetu. Pa su kazali da svako u svom životu ima zadaću da sruši 5 kipova. Ako to ne bude uradio, teško će moći biti blag prema muslimanima. Teško će moći stupiti u Allahu dželešanu blizinu. Naime, oni su rekli, nemojte ostavljati svoja božanstva, svoje kipove. Gdje ćete Nuha slijediti? Nuh došao da ih uvede u robovanje Allahu dželešanu, da budu pravi insanijet, karakter. Ali oni su se stalno borili za svoje kipove. Zašto? Jer onda oni u ime svojih božanstava propisuju zakone, šta može, šta ne može i tako dalje. A Islam je došao da sve nas podjednako stavi u isti zakon. Zato je la ilaha illallah, da je Allah dželešanu taj koji propisuje zakon. I mi svi smo dužni i niko nema nikakve privilegije, moramo se vladati po tim zakonima, odbacivati loše osobine, a usvajati dobre osobine. Kažu alimi da ovo vede, ovaj kip prvi koji se zvao ved, bio je u obliku muškarca, oni su se klanjali tim kipovima, a taj ved podrazumijeva mehabetu dunja, žestoku ljubav prema dunjalu. Onaj ko bude imao žestoku ljubav prema dunjalu, on ne može putovati Allahu dželešanu. Zato muslimani stalno klanjaju, stalno se podsjećaju na smrt, stalno uče Kur'an i njihova ljubav prema ahiretu preteži. Njihova ljubav prema Allahu preteži, jer vide da je ovo prolazno. Allah, dragi, daje ljubav i oni to kipa mogu da odgurnu, mogu da ga slomi. Dunjaluk je tu kao sredstvo koje treba upotrijebiti, moramo živjeti na njemu i tako dalje, ali nećemo zbog njega se ubijati, nećemo se zbog njega mrziti. Jer ako bude, kako kod pravih muslimana jest, ljubav prema ahiretu veća, onda je druženju ima Allah dželešanu, onda se Allahu drago robuje, fino, lagano u džematu, onako kao što Muhammed alejselatu vesselam voli. A koliko nas je dunjaluka rascepao, koliko smo se zbog dunjaluka mi zavadili, posvađali, zahladili svoje odnose. Svi se moramo preispitivati, svi moramo to kipa u sebi ne dati da ikad izrazi. Wadan wala suwa'an, kažu nemojte suwa'a ostavljati, to je drugi kip koji je spomenut bio u obliku žene. Takav kip koji su napravili, a naši alimi, naši mufesiri, dakle, kažu da to znači ittiba'u heva, da ta žena predstavlja slijeđenje strasti i slijeđenje želja. Allah dželešanu u našem šerijatu dao na veliku kružnicu dozvoljeni stvari. Šta moramo jesti, šta moramo piti, šta moramo imati, da se moramo ženiti, da imamo porodice, da imamo auto i tako dalje. Ali želje i željice i prohtjevi s kojima Allah nije zadovoljan su opasnost. Mi svi imamo želja i željice. Da nemamo želja i željice, bili bi meleki. I svi bi svašta nešto volili. Ko nefs, ko duša, želi svašta. Ali šta je bitno, šta je rekao Muhammed alejselatu vesselam? Ne slijediti te želje, nego im ne dati pustim, zato je ta stalna borba koja je prisutna. To što nefs, što duša, što ego, hoće, to je jedna stvar. Ali ako Allah dželešanu da to rekao, to ne mere, onda to ne mere. I na taj način muslimani su sačuvani i od tog kipa. Ne slijede želje svoga nefsa i prohtjeva, nego želje Allaha dželešanu. I u potpuno prirodnoj vjeri mogu lijepo da žive sa svojim hanumama, sa svojom djecom, sa svojim ahbabima, sa drugim muslimanima i tako dalje. Ali nikako izvan granica šerija. Jer onda se ne može Allah dželešanu putovati. Onda se insan klanja nekom drugom. Nije mu kibla Allah dželešanu, nego njegovi prohtjevi, da nas Allah od toga lijepi sačuva.
Vadan wala suvan wala jeguse. Jegus je bio treći kip koji je jako opasan i naravno jako dominantan koji ovi ostali, bio je u liku jednog velikog lava. A naši alimi kažu da taj lav podrazumijeva ugled, popularnost, samodopadnost, samoljublje i tako dalje. Zar mi svi nemamo problema s ovim kipom? I svi se moramo dokazati da smo ovaj kip slušali. Da nam popularnost i ugled nisu preči od Allaha dželešanu. Da nas taj lav ne proguta. Da ne bude da se klanjamo njemu. Allah dželešanu dao je lijep vas, lijep glas, lijep stas i lijepo auto. Sve nam je Allah dragi dao. Musliman stalno teži ka poniznosti. Nikad da taj ugled, šta će ljudi reći, danas se ljudi i kako klanjaju fali, okreću pažnju na sebe. Svaki vid, znači šejtan hoće čovjeka da ga stavi u prvi plan, da ga ljudi hvale, da ga ljudi, zašto? Jer se on hrani, taj svoj kip, on hrani na taj način, da bude ugledan kod ljudi. A Musa a.s. okjana inda Allahi veđiha, on je bio ugledan kod Allaha dželešanu. Tako su pejgamberi bili, to je pravi. Da tražimo ugled u Kur'anu, da tražimo ugled u ibadetu, u noćnom namazu, da tražimo ugled kod Allaha dželešanu. To nam je velika zadaća. Allah, dragi, da nas pomogne, da ako Bog da naš nijet i naš dolazak i odlazak i davanje, uskraćivanje bude u ime Allaha dželešanu. Vajeguse, vajeuka, vanesra. Jeuk je bio jedan kip koji je bio u obliku konja velikog. A naši alimi kažu, to su proti, to su mešagil vel melahi. To su zabavljenosti i igranja. Koliko ljudi je okupirano utakmicama, koliko ljudi je okupirano besposlicama, koliko ljudi klanja se tom konju i hrli za tim stvarima. Naravno, mi ko ljudi možemo pogledati film, možemo pogledati utakmicu, ali ne možemo se mrziti kod utakmice, ne možemo se vrijeđati zbog toga. Ne mogu to biti naši kipovi koji nas određuju da ja svoj život posvetim tome. To su igre i zabave koje traju kratko i tako dalje. Ali vidi koliko ljudi ima samo za igrom i zabavom. Samo ribolov, samo ovo, samo ono, preći od svega i od lijepe sećde i od lijepog Kur'ana i tako dalje. A nesr znači jasno i visoko, a to znači pohlepa i prokletstvo. Koliko god da ima, insan hoće da ima više i ne vodi računa, hoće li drugog oštetiti ili neće. To je isto veliki kip koji mi ako boda u svom srcu moramo da to prerežimo. Allah dželešanu je također El-Ber. El-Ber je dobročinitelj. Dobročinstvo mi moramo pokazivati jedan prema drugim. Ko hoće da putuje Allahu dželešanu, pogotovo dobročinstvo prema roditeljima, naravno prema komšijama, prema roditeljima u prvom smislu. Hasan radijallahu anhu je počeo da izbjegava da jede sa Hazretom Fatimom. Pa to je naša majka primijetila pa kaže, zašto ti ne jedeš sa mnom? Kaže, ja se bojim, kaže, da tebi pogled ne padi na neki zalogaj koji ti se svidi. Pa ako ja, kaže, to uzmem, bojim se da ne budem od onih koji su dobročinitelji. Koliko su ljudi vodili računa da svoje roditelje ne povrijedi, da ih ne uvrijedi. Pa je Allah dželešanu ime El Kerim. Allah dželešanu je plemenit. Bio jedan insan koji je bio bogat, imao je malo veću kuću. I sa svoje terase ugleda jednu staru nanu kako se iz neke zemljane posude abdesti. I on kaže, Allah dželešanu meni dao bogatstvo, a vidi ova komšinica nema ni lijepog ibrika da se abdesti. Ali kaže, ako ja njoj kupim ibrik i pošaljem, ona ima svoje dostojanstvo, uvrijedit će se. Skontaće da sam je ja vidio. I onda on čitavoj mahali kupi ibrik, tako da se ne zna šta je on zapravo namjeravao. Plemenitost, znači, da tako saosjećano, tako lijepo prema muslimanima se ponaša. Hazreti Ali je došao čovjek kasna vremena, pokucao i onaj njegov što je bio izmećar, kad su otvorili vrata, on kaže, odmakni lampu. Pa je tom čovjeku riješio potrebu, dao mu je para koliko mu je trebalo.
Onda on njega pita, o emiru mu'minin, što si rekao da odmakne lampu? Kaže, ne želim da vidim lice muslimana kako je potišteno zbog potrebe. Ne želim da nijednu najmanji ezijet, nijednu najmanju nelagodnost ja ne želim da vidim kod mu'mina. I zato se u arapskom jeziku grožđe zove el-kerem od keri. Zašto grožđe? Zato što je grožđe pristupačno, nema boca, lako do grožđa doći, lijepo mirši, onaj lijep okus i tako dalje. Pa je Muhammed a.s. rekao, vjernik je preći da ima ime el-kerem nego grožđe. Jer vjernik treba biti pristupačniji, da nema boca, da nema trnja oko njega, da je sladak, da je pitak, da sa njim možeš razgovarati, kavu pit, družit se i tako dalje. Allah, dragi, da nam dadne da budemo grožđe, da budemo jedni drugima slatki, da budemo pravi muslimani, da Hazreti Pejgamber bude sa nama zadovoljan ako voda, pa da ako pravi mu'mini ako voda, stanemo pod njegov kišobran i ako voda, Allah, dragi, da nas uvede sa njim u Firdevs. Ja Rabbi, ti nam pomozi, daj nam snage da se okitimo tvojim lijepim imenima. Amin, ja Rabbal alemin. I dan Allah ta'ala al-Fatiha.